Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je ministar inostranih poslova u savjetu ministara Almedin Konaković pozivom da ostane OHR demonstrirao da je na dobrom putu da Bosnu i Hercegovinu vrati u srednji vijek. Poslije današnjeg istupa logično je očekivati da zatraži povratak velikog vezira i punu jurisdikciju sultana i porte nad Bosnom i Hercegovinom, naveo je Dodik na svom profilu na društvenoj mreži X. Dodik je dodao da bi se tako izbjegao utjecaj Vizantije i spremno dočekala austrougarska aneksija Bosne i Hercegovine. Konaković je zatražio članica savjeta za provođenje mira zvaničnika Sjedinjenih Američkih Država Europske unije kao i zemalja članica Unije da zadrže OHR u Bosni i Hercegovini. U pismu upućenom 26. jula koje je u posjedu Srne, Konaković tvrdi da bi Bosna i Hercegovina u suprotnom postala nefunkcionalna zemlja izložena navodnom malignom ruskom uticaju.